uručenjem priznanja i prigodnih nagrada fudbalski klub Granjižar iz Jale obeležio je 100 godina postojanja. Uz prisustvo nekadašnjih i sadašnjih igrača, članova uprave i prijatelja kluba upriličena je svečana akademija. Dugogodišnji igrač, trener i član uprave Nikola Novičić naglasio je da je na obeležavanju 100 godišnjice kluba proglašen najbolji igrač svih vremena Granjičara. 100 godina kluba je jedan veliki jubilej. U Srbiji je to mali broj klubova došao do te godišnjice i mi smo rešili da obeležimo na jedan skroman način koliko su dozvoljavali finansijski uslovi. Imali smo, kao i svaki klub koji obeležava 100 godišnjicu kluba, proglasili smo našeg dugogodišnjeg igrača, trenera i sponzora Miloša Zakića, poznatijeg pod nadimkom Osim, kao najboljeg igrača u zadnjih 100 godina kluba. Odazvali su se svi igrači koji su mogli, pogotovo što mi je drago što se odazvali igrači iz Subotice, iz Kanjiže, iz Sente, i svi koji, normalno iz Novog Kneževca, svi igrači koji su igrali za vreme najveći uspeha pod vodstvom Mladena Zakića i Čpajaka Slavenka. Za njih dvojicu su vezani najveći uspesi kluba. Kada je dane 1922. godine u Đali osnovano fudbalsko društvo pod imenom FK Kosovo Đala, niko nije ni slutio da je to početak druge tradicije fudbala u ovom selu. Klub je 1934. godine promijenio ime u fudbalski klub Graničar i sa pauzom u periodu tokom Drugog svjetskog rata nastavio da se takmiči pod tim imenom do današnjih dana. Nekadašnji sportski novinar Tanjuga u penziji Aleksandar Cvejić, rodom iz Đale, ovekovečio je slikom i rečima u svojoj knjizi Vek đalinskog fudbala sve što se dešavalo tokom proteklih 100 godina, a tiče se đalinske najvažnije sporedne stvari. Nije ostalo mnogo zabeleženo za taj period, ali meni je, kažem, dragoceni tumač tog vremena bio Čika Stanko u selu, nazvan se Petarački, Stanko Milošev. On je meni jednog julskog dana 89. godine, tad imao već 85 godina, ne znam ja kako sam došao na ideju da ja njega snimim. I baš fudbal. I to je bilo u stvari temelj onoga što ćemo mi nazvati vek đalinskog fudbala, barem na način da imamo nekog živog svedoka. Fudbalski klub Graničar se trenutno takmiči u Potiskoj međuopštinskoj fudbalskoj ligi. Izazovi pred kojima se klub nalazi su sve veći iz razloga što samo mesto Đala nema više od 400 stanovnika, od kojih je većina staračka populacija, te je problem kako naći igrački kadar bez mladih u selu, zaključio je Novičić.